Najveći memorijalni kompleks na Balkanu biće izgrađen u Donjoj Gradini, gdje će budući naraštaj učiti o velikom stradanju srpskog naroda. Poručuje načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić. Gospodin Reljić jutros govori za našu emisiju. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledaocima Zrnih programa. Nećemo jutros isključivo govoriti o memorijalnom kompleksu, pričat ćemo i o drugim temama, ali razgovor ćemo ipak početi tom temom. Izgradnju će finansirati vlade Srpske i Srbije, ali možete li vi nama više reći o samom konceptu kompleksa? Pa kao što ste čuli iz medija, već nekoliko godina se priča o tome projektu i prije 2-3 godine predsjednici i Vučić i Dodik su zvanično donijeli odluku da se izgradi najveći memorijalni kompleks na Balkanu gdje je stradalo najviše Srba i drugih antifašista. I zbog problema koji smo imali sa COVID pandemijom, znači taj projekat je privremeno prekinut. Međutim, ovih dana ponovo aktualizirana ta tema i kao što se vidi, zvaničnici Republike Srpske i Republike Srbije ponovo su donijeli odluku da se gradi taj kompleks. Otprilike neki 75-80% treba da finansira vlada Republike Srbije, ostatak vlada Republike Srpske. Zamislio sam da se napravi jedan veliki istorijski kompleks koji će služiti na pomen stradanju, najvećem stradanju našeg naroda na prostoru bivše Jugoslavije. Koncept je takav da sad djeca iz Republike Srpske i Republike Srbije prođu u toku svoga školovanja, znači i osmogodišnjaci i srednja škola i fakulteti, da se prođe kroz taj kompleks i da se nauči o velikom stradanju našeg naroda. Puno djece Srbije ne zna gdje se nalazi Donja Gradina, da je to na teritoriji opštine Kozarska Dubica i da se radi o jednom velikom stradanju našeg naroda gdje su najviše stradali ljudi iz područja Kozarske Dubice, Kostanice, Novog Grada, Prijedora, Banja Luke, Laktaša, Srpske i Gradiške i ta je cifra negdje oko 700.000, što je ogromna cifra, enormna cifra, a to se zbog istorijskih činjenica koje smo mi imali sve zajedno u toku zajedničke države Jugoslavije prikrivalo. Evo sad je došlo vrijeme da se nauči o stradanju našeg naroda i kako buduće generacije znale o čemu se zapravo to radilo, kako mogli kreirati svoju budućnost na osnovu istorijskih činjenica. Upravo tako, treba njegovati kulturu pamćenja. Zahvaljujući saradnji Kozarske Dubice i Fonda za izbjegla raseljena lica i saradnju sa Srbima u regionu, realizovani su značajni projekti, bit će ih još. Ako se ne varam, šta je to što je u najavi za Kozarsku Dubicu, odnosno taj region? Pa, kao što ste čuli, mi smo prije nekoliko dana u pokrajinskoj vladi autonomne regije pokrajina potpisali ugovor sa njihovim fondom za zaštitu za izbjeglice, za saradnju za izbjeglice i licima, znači i za saradnju Srbima u regionu. I postoji jedan koncept koji vlada Republike Srbije i vlada Republike autonomne pokrajine Vojvodina daju, znači svim gradima. Mi smo konkursom na taj konkurs i upravo zahvaljujući saradnji našeg sekretarijata Narodne skupštine Republike Srpske i pokrajinskog sekretarijata, mi smo potpisali ugovor o donaciji vrijednoj negdje oko 3 miliona dinara, otprilike nekih 50.000 maraka. Provešćemo procedure i taj novac će biti prvenstveno namijenjen za rekonstrukciju sportskog centra koji je preko 50 godina zapušten. Znači, radit će se u jednoj mekoj podlozi, izgradnju novih koša, vidjet ćemo koliko novca će preostati za izgradnju ovih termina. Tako da, evo, ono što nas je posebno obradilo, ljudi koji žive već godinama tamo u Novom Sadu i koji su vršioci vlasti u pokrajinskoj vladi, su uglavnom ljudi sa našeg prostora, naši zemljaci, tako da smo dobro došli i uspostavili smo ovo saradnje i u sljedećem periodu mi ćemo konkursati na sve moguće te projekte koji mogu nešto pridonijeti na našoj lokalnoj zajednici. A projekat je tako da ćemo mi najvjerojatnije to uspjeti završiti do dana opštine 27. aprila sljedećeg godine, gdje ćemo pozvati te ljude koji su nam donirali ta sredstva i još više učvršćivati saradnju između opština Kozarska Dubica i drugih opština na teritoriji Republike Srbije i autonomne pokrajine Vojvodina. Dobro, ja bih voljela da mi govorimo i o projektima, infrastrukturnim projektima na prvom mjestu koji se ne finansiraju sredstvima vlade Srbije. Šta je to na čemu se radi? Asfaltiranje lokalnih puteva, radovi na vodovodnoj, kanalizacionoj mreži i sl. Evo i u 21. vijeku pričamo o kanalizaciji i vodovodu. Pa da, kao što se vidi, mi smo prije nekoliko godina počeli veliki projekat izgradnje vode na teritoriji opštine Kozarska Dubica. Završena prva, druga faza. U trećoj fazi gdje smo trebali napraviti jedan pocni cjevovod prema naselju Knježica. Malo je tu došlo do zastoja zbog čisto ovih administrativnih i drugih financijskih problema zbog toga što se radi po procedurama FIDIC-a koje nisu provedene po našim zakonima. Investitor zahtjeva drugačije pristupe i upravo zbog tih nekih nerješenih odnosa između
nadzore predstavnske kuće koje učestvuju u samom nadzoru, znači došlo do stagnacije tih radova, iako novac postoji, iako obezbeđen, ako stoji na računu, jednostavno zbog tih procedura i kuća koje su učestvovale na tenderima iz Beograda, mi ćemo nastaviti da taj proces otkočimo i već sa formiranjem nove vlade Republike Srpske koristimo sve naše kapacitete da taj proces otkočimo i da završimo taj posljednji cijelo prema naselju Knežica. Također zbog izašlosti bunara, jer se radi o prekapacitiranju same mreže, mi ćemo biti prinuđeni da radimo izgradnju trećeg bunara B3 i zajedno sa komunalnim preduzećem Vodovod i sa sredstvima koja će biti najvjerojatno obezbeđena jednom dijelom iz opštine Kozarska Dubca, drugim dijelom iz vlade Republike Srpske za finansiranje kapitalnih projekata. Mi ćemo graditi treći bunar u toku sljedeće godine i nadam se da će to biti jedan prioriteta za izgradnju kompletne infrastrukture što se tiče vodosnabdijevanja Kozarskoj Dubici. Da, evo, pomenuli ste i saradnju i očekivanje od vlade Republike Srpske do kraja godine bi trebalo da bude formirana vlada Republike Srpske. Evo šta u ovom trenutku, juče su bile konsultacije sa predstavnicima Saveza gradova i opština Srpske. Evo, kakva su vaše očekivanje i šta bi bila vaša poruka budućim ministrima? Pa prije svega ja moram da se zahvalim dosadašnjem sazivu vlade Republike Srpske i predsjedniku Miloradu Dodiku i predsjednice Željke Cvijanović. Vi znate kao što je već poznato medijima da opština Kozarska Dubica imala velike finansijske problema koje smo mi naslijedili od ranijih generacija. Radilo se o milijonskim dugovima, opterećenjima, sudskim presudama. Upravo zahvaljujući intervenciji vlade i svih eminentnih stručnjaka iz oblasti financija i političkih struktura, mi smo uspjeli nekako prebroditi taj najveći dio. To još naravno sve nije sanirano, otprilike neke 40%. Ali ono što nam je jako bitno je to da očekujemo dalje konekciju sa vladom Republike Srpske i neke 50-60% problema koje je ostalo u narednom periodu. Nadam se da ćemo to uspjeti uspješno sanirati. Mi smo u proteklih nekih 6 godina vratili preko 7 miliona maraka kredita koji su uzeti u ranijem periodu. Nismo uzeli jedne marke. Evo, znači, Kozarska Dubica u tom finansijskom smislu ide ka nekoj stabilnoj situaciji i zahvaljujući pomoći vlade Republike Srbije i predsjedniku Vučiću koji nam je maltene dao 7,5 milijuna maraka, mi smo uspjeli nekako okrpati, kako se to kaže u finansijskom smislu, naš budžet i dovesti ga u neku ravnotežu, ali kao što kaže, već ima drugi neke stvari koje nam pristižu već sljedeći naredni godina zbog tih zaduženja i nada se da će opština Kozarska Dubica uspjeti u konekciji sa vladama i Republike Srbije i Republike Srpske da će nastaviti da se finansijski ustabili. E pa da, pred kraj novembra je, ili tako, održana javna rasprava o nacrtu budžeta opštine za narednu godinu, iznosu od 13 miliona 890 hiljada maraka. Kakvi prijedlozi su mogli da se čuju, kakve sugestije su mogle da se čuju? Da, upravo se mi smo u skladu sa budžetskim kalendarom počeli proces usvajanja budžeta opštine Kozarska Dubica. Već je usvojen sam ovaj nacrt, prošli smo sve te procedure, javnu raspravu, u toku je zakazana sjednica 16. decembra kada će biti usvojen predlog budžeta. Svi su na javnoj raspravi imali mogućnost da izraze svoje sugestije. Ono što mogu reći je to da je budžet sanacijono jednostavno finansijski u tome smislu da ćemo mi jedan dio toga novca usmjeriti na neke manje projekte, ali najveći dio novca će ipak ići za saniranje tih preostalih dugova, za finansiranje svih onih stvari koje se finansiraju iz ovoga budžeta, to je prije svega socijalna davanja i neke druge stvari. Otprilike zahtjevi su bili normalni od svih ljudi koji, odnosno svih institucija koje crpe novac iz budžeta. Mi smo uspjeli da jednostavno napravimo taj okvir gdje su svi jednako podjednako malo zadovoljni i nezadovoljni. Uglavnom nada se da ćemo mi to uspjeti do kraja godine sve završiti, da ćemo ući sa najvažnijim dokumentom koji naša skupština lokalna usvaja, da u sljedećoj godini uđemo u neku finansijsku stabilnost i da možemo se raspolagati tim novcem koji će nam biti upotrebljiv u toku sljedećeg godine. E sad kad ste pomenuli socijalna davanja, koliko ste u mogućnosti eventualno da povećate socijalna davanja, odnosno na koji način možete da finansijski pomognete mlade bračne parove, mlade obrazovane ljude koji nam nažalost odlaze? I definitivno cijeli Balkan se suočava sa nedostatkom radne snage s akcentom na kvalitetnu radnu snagu. Pa kao što ste rekli, mi preko 20% našeg budžeta upravo izdvajamo za ta socijalna davanja. To je otprilike neki 50.000 maraka mješao samo po jednom osnovu zajedno sa Ministarstvom zdravlja. Mi finansiramo te najugroženije socijalne kategorije, to je preko 400 korisnika. A za ovo drugo pitanje, kada ste postavili, znači kada se tiče odliva mladih kadrova, to nije samo problem u Kozarskoj Dubici, to je problem u čitavoj regiji, to je problem ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i zemljama Evropske unije, na primjer Hrvatskoj, gdje ljudi zbog tih ekonomskih razloga odlaze sa ovih naših
naših krajeva, odlaze tamo gdje su bolje plate. I jedini način na koji mi možemo zaustaviti odlazak mladih ljudi je prije svega povećanje plata. I kao što se vidi, upravo zbog toga velikog odliva teško je sada doći do kvalitetne stručne snage. Već sada su neke plate, znači od vozača, da nabrajam neke druge kategorije, znatno povećane. I to ono što bi apsolutno bio prioritet da poslodavci u skladu sa svojim mogućnostima povećujete plate. I jednostavno vidite da smo mi primor sada uvozimo mi čak radnu snagu iz nekih istočnih zemalja, iz Turske i nekih drugih. I jednostavno morat ćemo izbalansirati neke stvari, jer osnovni motiv je prije svega zarada i samo to može da zaustavi odliv ljudi sa ovih naših prostora. Da, i malo čas smo pričali o platama, o tom uvozu radne snage. Gospodine Reljiću, hvala vam mnogo što ste govorili za jutarnji program. Svakako da ćemo mi vas opet kontaktirati. Ako ne do kraja ove godine, onda sigurno u narednoj godini. Srećno vam pri sljedeći praznici.